Kao razlog objave ovog ajeta prenosite da je Sad ibn Ebi Vakas prenosi, da su jednog dana došli mušrici i rekli nećemo biti uz tebe sve dok od tebe ne udariš ove dronjave ljude. Malo slobodni prevod ove ljude koji su u dronjcima, koji su naočešljani, koji nisu čisti, koji su raziluna, oni koji su na najnižem stupnju našeg društvenog tog poretka koji je postoje kod njih. Kaže, među njima sam bio ja, Sad ibn Ebi Vakas, koji je nakon toga postao, ili Allah ga je počastio time što je bio od komandant koji je uništio Perzijsku državu u hilafetu Omara, bio Abdullah ibn Mas'ud, koji je poznat kao fakih, kao jedan najučeniji ashaba, bio je Bilal al-Habeši, radijallahu anhu, i kaže, bili su još trojica nesrećanci, jedan je bio iz plemena Hudej, a drugoj dvojici nisam zapamćio. Pa me Allah Đešanu objavio je, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Pa se ti, o Muhammedu, ustaju uz ove koji čine dovu Allahu Đešanu ujutro i uveče, tražeći Allahu Đešanu dove. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Prije toga šta mu Allah Đešanu rekao, osim Allaha drugog utočišta nemaš, zaštitnika nemaš. Allah ti jedini, to treba da znati. I kaže, nemoj da od njih, da sa njih skreće svoj pogled. Turidu zinata hayati dunya. Tražeći, šta? Ljepote i ukraste ovog dunjavuka. Pa nastave i kaže, وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. I nemoj da budeš pokoran onome čije smo srce nehajni, u gafletu ostavili. I on ne prima pouku od naših ajeta. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, ono što je Efendija spomenuo, i slijedi svoje strasti. Ne slijedi nijednu objavu. Allah mu na početku kaže, čitaj ajeta, ti su ovi koji se trebaju slijediti. I ti su ajeti i to vjerovanje ono što nas veže. Ono što između nas gradi te mostove koji nas spajaju. Sve drugo će nestati. Sve drugo će se uništiti. Ostaće jedino vezovima Allaha Đelešanu. Jevme yafirru l-mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Svi će pobeći. Otac od sina, žena od muža, brat od brata. Svi će se udaljiti na sudnjem danu. Svakome će biti dovoljna njegova briga. Taj strah na sudnjem danu. A onda kaže, znači, dok će jedino koji će biti jedni uz druge biti ko? Al-ahillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu ila al-muttaqin. I bliski prijatelji će tom danu biti neprijatelji jedni drugima. Osim koga? Osim onih koji su bili bogobojazni, muttaqin. Oni koji su između, jer kada se prevedemo onako kako treba u riječ muttaqun, su oni koji su sebe zaštitili od Allahove kazne čineći dobra djela. Ono što im Allah naređuje i udaljavajući se od onoga što im je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Od onoga što je Allah zabranio. وَسَبَا هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. I svaka njegova stvar je daleko od razuma. U arapskom jeziku furuta je kada se nešto raskomada na više dijelo i nikako ne može ih sakupiti. Takve su i stvari koga nevjernika. Kaže, nemoj da slijediš onoga čije smo srce nehajnim učinili i on ne prima pouku i slijedi svoje strasti i nijedan mu postao nije razborit. Tako je prevedeno u bosanskom, ali u arapskom jeziku furuta znači kada se nešto raskomada. Sve je raskomadano. Nigde ne može nešto da ovo je ostalo čitavo. Takva su djela koga oni koji ne vjeruju Allaha Đelešanu. Znači ono što nas veze je iman. I nemamo mi neko pravo, ikako pravo da gradimo naše odnose na osnovu nečega drugoga osim na osnovi imana. Zato je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lejse li arabina al-ajamiyya fadlun illa bit-taqwa." Arapa, onaj koji je Arapin, nema više vrijednosti od onoga koji nije Arap. Osim po Bogu pojazniš. Kao da smo meni, niti je onaj bijeli čovjek koji je bijele boje ili bijele rase, nešto
vredniji od onog koji crne nas izgleda takva. Ono s čime se vrednije stvari imanu su bogobojazne. Zato subhanallah, danas sam pročitao hadis koji je u Muslimu. A koji možda većina ljudi ili su ga čuli, ali nisu dobro razmišljeni. Kaže: Ma min ahadi minkum bi ashadda munashadatan billahi fi istiqsal haq. Nekada, kada se nekom učini neka nepravda, i taj čovjek pokušava na svaki mogući način da tu svoju nepravdu ispravi i da dođe do istine, ono što njemu učini neki zulum. Kaže, na sudnjem danu će se za svoju braću muslimane tako Allahu dželešanohu moliti vjernici. Kao što jedan čovjek na ovom dunjaluku maksimalno se angažuje da bi ispunio neko pravo koje mu je oduzeto, da bi ispravio neku nepravdu. Tako će se, kaže Božji poslanik, na sudnjem danu vjernici zauzimati za vjernike. Pa će reći: Ja Rab, ihvanuna, sallu ma'ana, samu ma'ana, wa hađu ma'ana. Naša braća, s nama su klanjali, s nama su postili, s nama su na hađ bili. Pa će Allah dželešanohu reći njima: Ehriđu men nari men arastum. Izvedite iz vatre onoga koga znate. Pa tu harvemu suvaruhum ale nar. Pa će Allah učiniti haramom da vatra gori njihova lica. Pa će izaći iz vatre, kaže, a nekima je već, kaže, vatra do koljena došla. Znači izgorela do koljena. Ko se brine za koga na sudnjem danu? Vjernice svoje braće. Vjernice. Zato što je ta veza, niti je veza materijalne koristi, niti je veza neke druge koristi. Nego je ljubav ima Allaha dželešanohu, koja potiče ljude da se savjetuju, da se pomažu u činjenju dobrih djela i da zajedno nastave put prema Allahu subhanahu wa ta'ala onako kako im dolikuje, kao što Allah kaže u Koranu: Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah dželešanohu voli oni koji na Allahovom putu ratuju i u safovima, u redovima, i ti su redovi kao čvrsti beden koji je neproban. U drugom hadisu Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: na sudnjem danu će Allah napraviti minbere od zlata, od čepa, od nura, ljudima koji nisu ni pejgamberi, niti su šehidi. To govori koliko je vrijednost pejgambera i šehida na sudnjem danu. I na ta mjesta će im zavidjeti. Kaže i pejgamberi i šehidi. Ko su oni? Rekli su ashabi. Sitkom dana, ja Rasulallah, opiši ko su ti ljudi. Pa je rekao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ređulan, evo, unasun tahabu fillah, ostanu alejna. To su ljudi koji su se vodili u ime Allaha dželešanohu. U ime Allaha dželešanohu su se ujedinili. Kaže, među njima nije bilo rodbinske veze. Niti je bilo, kaže, neke trgovine da ih poveže. Kaže, vođuhum nar, vođuhum nur, vahum ala nur. Kaže, njihova su lica svjetla i oni su od svjetla. Znači, i oni su na svijetu, na uputi. Pa je rekao: Jahšan nasa, wala jahšao. Na sudnjem danu će se ljudi uplašiti, oni se neće bojati. Na sudnjem danu će ljudi tugovati, oni neće tugovati. Također, želama svima poznati hadis u kojima se spominje da će jedna od sedmoro grupe ljudi koji će biti u hladu Allahovog arša na sudnjem danu, biti oni ređulani tehaba, billahi, sema alihi, wa taharaka alihi, dva čovjeka koji su se zavoljeli u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i na njegovom su se putu spojili i u ime Allaha su se zavoljeli. Spominjući Allaha su tako krenuo svojim putom. Znači ovaj nimet, ova blagodat koju nam je Allah dželešanohu dao je uistinu velika blagodat. I mi trebamo da je čuvamo, da je štitimo. A o ovoj se vezi bratskoj među ljudima jedino brine onaj koji je uistinu iskreni vjernik. Jer jedino je iskrenom vjerniku teško kada vidi dvojicu braća se udalje jedna druga. Jer zna da ono što ga veže nije nikakav interes, nego ljubav ima Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato Allah dželešanohu u Kur'anu kaže u suri Mudžadala: La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allaha wa rasulahu. Nećeš naći ljude koji vjeruju u Allaha dželešanohu i sudnji dan
da prijateljstvuju sa onima koji su neprijatelji Allahu dželešanu i Božjem poslaniku. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أَوْ أَبْنَاءَهُمْ أَوْ إِخْوَانَهُمْ أَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Pa čak ti ljudi koji su neprijatelji Allahu i Božjem poslaniku bili njihovi roditelji, njihova djeca, njihova braća ili njihovo pleme, njihova familija. Šta kaže Alšanu? Ulaike keteba Allahu fi kulubihim al-iman. Tim ljudima koji mrze nevjernike, vole vjernike, šta? Allah je u njihovim srcima zapisao iman. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحِ مِنْهُ. I potpomagao ih je od sebe, Allah subhanahu wa ta'ala. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. I uvešće u dženete ispod kojih teku rijeke. Pa onda kaže Ulaike hizbullah. To su Allahova dželešanu strane. To je Allahova dželešanu strane. Ona koji voli ima Allah dželešanu i mrzi ima Allah dželešanu. Mi ovdje govorimo o ljubavi, pošto je tema tako da govorimo braće. A također dio našeg dina je da mrzimo onoga koji nije na Allahom putu. Koji je daleko od... Ne mrzimo ga zbog njega, zbog njegove pojave i ličnosti. Zbog onoga čime se on udaljava od Allah dželešanu, zbog njegovih djela. Pa onda kaže Ela inne hizba Allahi humul muflihun. A u istinu će Allahova stranka biti tako da će biti spašen na sudnjem danu. Također ima i zadnji ajet koji ćemo išati citirati, ajet u suri Ali Imran gdje Allah dželešanu kaže واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. I sjetite se Allahu i dželešanohu blagodati kada ste bili neprijatelji jednim drugima. Među starijama u Medini su bili ratovi koji su trajali više od 120 godina. U Medini ratovali. I to sve zbog spletki koji su im činili koji Jevreji. Onda kaže, ali ćemo sjetiti se Allahove blagodati. Kada ste bili neprijatelji jednim drugima, pa ste sa Allahom i dželešanu blagodaću postali braća, pomažete jedne druge i vjerujete u Allah dželešanu. وَصَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Pa onda kaže, وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَانْقَذَكُم مِنْهَا. I bili ste samo ivici vatre, pa vas je Allah dželešanu spasio. Sve su to argumenti koji trebaju da nas podsjete na našu dužnost. Prvo, prema Allahu dželešanu, prema nama samima, također prema našoj braći muslimanima. A jedna od takvih stvari koji pomažu da uvijek budemo blizu Allahu dželešanu su ovakvi međuti, ovakvi sastanci, gdje se spominje Allah dželešanu, da se citiraju ajeti Božeg Allaha subhanahu wa ta'ala, hadisi Božeg poslanika i da se stavljaju jedne druge, da inša Allah budemo što čvršći, što ustajeni na Allahom dželešanu. Ja nešto više oduzemo vremena. Htio bi da nas inša Allah obrati naš brat Farčeliki Šajla, koji je prije nego što ga je odličan uputio bio malo na putu zablude, pa ga odličan dao da vidi sredstvo imana i da vidi, da okuša slast imana, pa je volio da nas inša Allah i on obrati na nekoliko riječi, a također inša Allah da nam nešto od svojih lijepih i ilahija očiva, pa da inša Allah svi budemo okoristili se od njegovog govora, na kudu kao bih hajda, ostao kruda, bio da pokušati rukom i na podrohu.